Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić sinoć je nakon probnog perioda zvanično predao reflektore na gradskom stadionu na korišćenje. Bijeljina je grad sporta, evropski grad sporta za 2020. godinu i nije čudo što smo mi dobili titulu evropski grad sporta zato što mi dugi niz godina ulažemo u sport i u infrastrukturu naših grada. Jedan od posljednjih poduhvata, tako bi ja to nazvao, je izgradnja reflektora na gradskom stadionu koji je više od 1.200.000 maraka. Od toga 900.000 maraka je dato iz gradskog budžeta, a 300.000 za CLC donirala je Fudbalski savez Bosne i Hercegovine. Nije to jedino što smo uradili ove godine, mi smo ovih dana treba da počnemo još jedan teren sa vještačkom travom koji će biti nekih 500-600.000 maraka. Nastavljamo, napravili smo projekat istočne tribine koja će doprinijeti da bolje uslove imamo za omladinske pogone, a u planu smo da napravimo još jedan teren ili sa vještačkom ili sa prirodnom travom, ali nebitno je da ovdje ima 4-5 terena. Tako da će se steći uslove da naš fudbalski klub Radnik, koji je inače dugogodišnji član premijer Lige Bosne i Hercegovine, ima dobre uslove. Prije svega želimo da napravimo uslove za omladinske pogone, da svim sva djeca koja inače ovdje je poznat dio Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, da ima dosta talenata, znati gdje sve igraju naši igrači, da imaju odlične uslove za razvoj i za napredovanje, tako da očekujemo da naš Radnik i naša djeca naprave još bolje rezultate.